Za građane Bosne i Hercegovine posebno je značajno da zemlja uspješno pređe put integrisanja i postane članica Evropske unije. Kako to traje neočekivano dugo, mnogi gube nadu da će uskoro osjetiti blagodati života u Evropskoj zajednici. A istovremeno, vrlo često nema ni odgovora na pitanje šta je to konkretno život u Evropskoj uniji. Prije nego neka zemlja postane članica Evropske unije, osim ispunjavanja potrebnih uvjeta, potrebno je i da se građani na vrijeme informiraju o EU porodici, te saznaju kako izgleda život u Evropskoj uniji. Susjedna Hrvatska kroz taj proces prolazila je u vrijeme kada nije bilo društvenih mreža, te je potrošeno mnogo vremena i novca na projekte koji za Bosnu i Hercegovinu danas nisu relevantni. Budžet Hrvatske namijenjen za projekte informiranja i obrazovanja iznosio je oko 1 000 000 eura godišnje, te sada iznosi 50.000 eura jer su ulogu informiranja u Hrvatskoj, koja je postala članica Evropske unije, preuzele institucije Evropske unije. Budući da je virtualni svijet uzeo maha, te obzirom na sve veću rasprostranjenost društvenih mreža, za Bosnu i Hercegovinu bi to moglo biti mnogo lakše. Delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini već radi na informiranju o Evropskoj uniji. U zgradi iza mojih leđa nalazi se delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Bez obzira koliko dugo bude trajao proces pridruživanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji, građani u EU infocentru u Sarajevu mogu pronaći objektivne, pravovremene informacije o članstvu naše zemlje u Evropsku uniju, kao i o radu Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Posljednja istraživanja javnog mijenja koje je provela Direkcija za evropske integracije pokazala su da članstvo u Evropsku uniju podržava 78% građana Bosne i Hercegovine. Osim što podržavaju, ulazak u Evropsku uniju vide i kao rješenje problema u zemlji. Puno mi znači. Sve mi znači. Znači, kad uđemo u Evropsku uniju, sve smo riješili probleme. Bilo bi to jako važno za omladinu prije svega, otvaranje granica, školovanje omladine, mogućnost rada, prosperiteta naše zemlje uopšte u svakom pogledu. Vjerovatno će to doprinijeti razvoju, zapošljavanju mladih i sve što nosi Evropska unija. Tako da mi sami kao jedinka ne znam koliko možemo toga učiniti. Znači bolja budućnost za sve nas, i za omladinu i za cijeli naraštaj. Ja. Građani kažu i kako informacije o procesu integrisanja uglavnom dobijaju posredstvom televizijskog programa interneta. O postojanju infocentara većina i ne zna. Znate li gdje se nalazi ovaj EU infocentar? Ne znam. Ja znam, ali mislim da većina svijeta i mladih ne zna. Ne znam, zaista. Mislim da treba biti mnogo više samih tih centara kojih uopšte ima. Ja zaista ne znam da postoje. Vjerovatno postoje, ali do sad nisam imala prilike da budem u jednom od njih. O Evropskoj uniji i odnosima sa Bosnom i Hercegovinom zanimaju se sve društvene grupe, kažu u EU infocentru. Najviše upita imaju mladi ljudi između 20 i 30 godina. Najveći broj pitanja koje dobijamo od građana, a vezano su za Evropsku uniju, dolaze upravo o fondovima Evropske unije, o stipendijama, kao i drugim načinima mogućnostima korištenja fondova Evropske unije. Također, Evropska unija i njene institucije imaju obavezu informirati građane Evropske unije kako o radu svojih institucija, tako i o pridruživanju novih članica. Kako bi se stvorila jasna slika o situaciji u novim članicama Evropske unije, proces informiranja nije dovoljno prepustiti institucijama Evropske unije, već i novoj članici.